Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Hroniku televizije Priboj. Na samom početku, kao i uvek, sledi pregled najvažnijih vesti. I ove godine u Priboju će biti realizovan projekat zamene neadekvatnih ložišta u individualnim domaćinstvima energetski efikasnijim, za šta je zajedničkim sredstvima Ministarstva zaštite životne sredine i lokalne samouprave opredeljeno 7 miliona dinara. Na 43. Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu od 24. do 27. marta predstavit će se i turistička organizacija Priboj. Pored banjskog turizma, akcenat će biti na predstavljanju od ribarskog naselja, a uz turističku svoju ponudu predstavit će i hotel Terme 36.6. U poslednja 24 sata COVID-19 na teritoriji Zlatiborskog okruga potvrđen kod 38 lica. U Priboju 3 nova slučaja. U toku je konkurs Ministarstva unutrašnjih poslova za upis 300 polaznika na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica. 7 polaznika predviđeno za potrebe Policijske uprave Prijepolja. Opština Prijepolje raspisala javne pozive za finansiranje programa od javnog interesa koje realizuju Udruženje građana i verske zajednice. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja raspisalo javni poziv za podnošenje zahteva radi upućivanja banjsko-klimatskih oporavaka. Pravo da konkurišu imaju vojni invalidi, invalidi rada i korisnici porodične invalidnine. I ove godine veliko interesovanje među članovima Pribojskog udruženja ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca. Nakon hladnog jutra, sutra tokom dana, sunčano i toplo. Najniža temperatura od 0 do 5, najviša od 14 do 19 stepeni. Tizi predstavlja prvu nacionalnu aplikaciju za transfer novca iz inostranstva u Srbiju. Najbrži transfer i najpovoljnije naknade za iznose koje se najčešće šalju u Srbiju. Novac je u Srbiji za samo nekoliko minuta. Tizi uslugu mogu koristiti svi koji poseduju Visa, Mastercard i UnionPay kartice inostranih izdavalaca. Isplata novca je u dinarima, konvertovanim po najpovoljnijem kursu. Koristite Tizi i budite uvek u svoje i Srbiju. U Priboju će i ove godine biti realizovan projekat zamene neadekvatnih ložišta u individualnim domaćinstvima energetski efikasnijim, za šta je zajedničkim sredstvima Ministarstva zaštite životne sredine i lokalne samouprave opredeljeno 7 miliona dinara. Kroz javni konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje realizacije projekta smanjenja zagađenja vazduha u Srbiji poreklom iz individualnih izvora u 2022. godini, Ministarstvo zaštite životne sredine odobrilo je opštini Priboj 5 miliona dinara, dok će lokalna samouprava za iste namene izdvojiti još 2 miliona dinara. Ugovor sa ministarkom Irenom Vujović potpisao je predsednik opštine Priboj Lazar Rabović. Projekat podrazumeva zamenu neadekvatnih ložišta energetski efikasnijim u individualnim domaćinstvima, što podrazumeva prelazak na drugi energent, gas ili biomasu, a to će značiti i bolje grejanje, manju potrošnju energenta, ali i bolji kvalitet vazduha u našoj opštini. Plan je da se sa realizacijom projekta startuje odmah po okončanju aktuelne grejne sezone, da se završetak očekuje tokom jeseni. Javni poziv raspisat će lokalna samouprava. Podsetimo, opština Priboj je prošle godine zajedno sa Ministarstvom zaštite životne sredine već realizovala projekat zamene individualnih ložišta za 76 korisnika. Subvencije za 61 domaćinstvo iznosile su do 70.000 dinara, dok je za korisnike Centra za socijalni rad nabavljeno i 15 šporeta na čvrsto gorivo u subvenciju od 100%. Od 24. do 27. marta održava se 43. Međunarodni sajam turizma u Beogradu, na kojeme će svoju ponudu predstaviti turistička organizacija Priboj. Osim banjskog turizma, poseban akcenat ove godine biće na predstavljanju ribarskog naselja na Potpećkom jezeru, a uz pribojsku turističku organizaciju svoju ponudu predstavit će i hotel Terme 36.6.
Pored tradicionalno aktuelnih morskih destinacija, letnji turizam je poslednjih godina svoje mesto ustupio i planinskom turizmu, koji svojom ponudom prirodnih lepota, čistog vazduha i brojnih kulturnih, gastronomskih i aktivnih tura izaziva pažnju turista. Slogan ovogodišnjeg Međunarodnog sajma turizma između planina i mora potvrđuje ovaj trend i poziva ljubitelje putovanja u nove avanture. U ovaj slogan savršeno se uklapa i ponuda turističke organizacije Priboj, koja će biti predstavljena posetiocima sajma uz ponudu hotela Terme 36.6. Opština Priboj će se na ovogodišnjem sajmu turizma, koji se održava od 24. do 27. marta, predstaviti sa svojim kapacitetima. Najnovije će biti ribarsko naselje sa kapacitetom od 26 ležajeva, to su 11 kućica, apartmani, restoran, i to će biti nešto novo u ovoj turističkoj ponudi. Krajem godine ćemo se predstaviti sa Bučim omladinskim turističkim centrom, koji posjeduje oko 60 ležajeva, i to će biti nešto novo što se tiče. Ostalo standardno banjski turizam, kapaciteta 600 ležajeva domaće uradljenosti. Prvi put hotel Terme izlazi sa nama na sajmu, on će imati svoju ponudu, tako da ćemo malo smo spremni za ovu godinu, iako nas je korona prekinula, dve godine nije bilo sajma, i polako je Priboj prepoznatljiv na toj turističkoj mapi. Kako je pomoćnik predsjednika opštine Priboj zadužen za turizam, Miralem Gogalić naglasio, turistički potencijali pribojskog kraja su veliki, ali ipak nedovoljno iskorišćeni, na čemu će se mnogo više raditi u narednom periodu. Kao poseban problem na kom treba poraditi je povećanje odgovarajućih smještenih kapaciteta, istakao je Gogalić. Priboj ima sasvim dovoljno potencijala, ali potencijal nije iskorišćen. Potencijal ne znači ništa dok se nešto ne napravi. Prvi put ove godine ćemo imati oko 100 ležajeva sa ova dva objekta u ponudi. Hotel Terme je nov, znači već je pun hotel Terme, ne može da se obezbedi ni mesto. Tako kapaciteti za smeštaj postoje u opštini Priboj. Atraktivni su i vikend turisti, mi imamo naše potencijale, naše brsko-pješačke staze, mi imamo sasvim dovoljan potencijal i treba još samo da ga iskoristimo u pojačanju smeštajnog kapaciteta, to nam je još uvijek rak rana. Ekskluzivne sajamske cene, first minute ponude i paketi sa mnoštvom pogodnosti pružaju priliku posetiocima da izaberu putovanja prema svojim afinitetima, među kojima će se sasvim sigurno svojom ponudom nametnuti i turistička organizacija Priboj. Zahvaljujući turističkim vaučerima Vlade Srbije za boravak u domaćim turističkim centrima, i ove godine biće dodatno podstaknut razvoj domaćeg turizma. Na 43. Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu, koji se ove godine održava pod sloganom između planina i mora, učestvovaće i turistička organizacija regije Zapadna Srbija. Na regionalnom štandu koji se nalazi u hali 4 Beogradskog sajma, svoju ponudu predstaviće 12 lokalnih turističkih organizacija članica regije: Zlatibor, Užice, Čačak, Bajna Bašta, Dragačevo, Ivanjica, Arilje, Požega, Kosjerić, Zlatar, Prijepolje i Sjenica, kao i hotelijeri, turističke agencije i proizvođači tradicionalnih proizvoda. Posebna pažnja u sajamskom nastupu biće posvećena aktivnom odmoru kao jednom od najznačajnijih turističkih proizvoda u regiji. Na sajmu će predstaviti nove turističke programe Istraži Zapadni Balkan i Put prijateljstva Ukusi Srbije, navodi se u saopštenju turističke organizacije regije Zapadna Srbija. Prema posljednjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Užice, za posljednja 24 sata COVID-19 je na području Zlatiborskog okruga potvrđen kod 38 lica. U Užicu i Prijepolju zabeleženo je 8 novih slučajeva, u Požegi 7, u Novoj Varoši i Sjenici po 4, u Priboju 3 i Jarilju i Bajnoj Bašti po 2 nova slučaja. U zdravstvenim ustanovama Zlatiborskog okruga trenutno je hospitalizovano 27 pacijenata, podaci su Zdravstvenog centra Užica. COVID odeljenja Pribojske i Prijepoljske bolnice i izdvojena odeljenja bolnica u Požegi i Novoj Varoši su bez pacijenata, dok je u Užičkoj bolnici na lečenju 5, a u COVID bolnici u Krčagovu 21 pacijent.
U COVID ambulantu Doma zdravlja u Priboju juče se sa simptomima COVID-a javilo 35 pacijenata, u Prijepoljsku ambulantu 38, dok je u Novoj Varoši pregledano 18 pacijenata. U gotovo svim zemljama regiona ponovo se beleži broj rasta novozaraženih, međutim, za sada je u Srbiji epidemiološka situacija stabilna i stručnjaci očekuju da će se takvo stanje održati i narednih sedmica. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za stručno osposobljavanje ukupno 300 polaznika na teritoriji Srbije za obavljanje vatrogasno-spasilačkih poslova. Od tog broja 7 polaznika predviđeno je za potrebe Policijske uprave Prijepolje. U toku je konkurs Ministarstva unutrašnjih poslova za upis 300 polaznika na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica, na koji se zainteresovani mogu prijaviti zaključno sa 6. aprilom ove godine. Za teritoriju koju pokriva Policijska uprava Prijepolje, ovim konkursom predviđen je prijem 7 novih vatrogasaca spasioca, i to 2 polaznika za potrebe vatrogasno-spasilačkog bataljona Prijepolje, 4 polaznika za potrebe odeljenja u Brodarevu i 1 polaznik za potrebe Pribojskog vatrogasno-spasilačkog odeljenja. Pravo učešća na konkursu ima lice koje ispunjava sljedeće uslove: da je državljanin Republike Srbije, da najmanje godinu dana ima prebivalište na teritoriji organizacione jedinice za koju je raspisan konkurs do dana zaključenja konkursa, da nema manje od 19, a više od 30 godina starosti do dana zaključenja konkursa, da ima završenu srednju školu, da ne postoje bezbednosne smetnje za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da posjeduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom C kategorije, da ispunjava posebne uslove u pogledu kriterijuma zdravstvene, psihofizičke i bazično-motoričke sposobnosti. U konkursu se napominje da pravo učešća ima i lice koje posjeduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije, a nije položilo vozački ispit C kategorije, uz obavezu da ga položi u roku od 18 mjeseci od dana završetka osnovne obuke pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica. Prijava na konkurs sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata. Uslovi konkursa nalaze se i na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku. Konkurs je otvoren narednih 15 dana, zaključno sa 6. aprilom, nakon čega će biti urađena selekcija kandidata kroz lekarske preglede, psihološku selekciju, proveru bazično-motoričnog statusa i intervjua kandidata. Ministarstvo za brigu o selu raspisalo je javni konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za kupovinu minibuseva za potrebe prevoza seoskog stanovništva za 2022. godinu. Lokalne samouprave prijave mogu podneti do 21. aprila. Maksimalan iznos bespovratnih sredstava predviđen za kupovinu minibuseva je 7 miliona dinara. Svaka lokalna samouprava može konkurisati samo jednom prijavom. Cilj konkursa je unapređenje uslova života i rada na selu obezbeđivanjem prevoza stanovništvu u seoskim sredinama. Opština Prijepolje raspisala je javne pozive za finansiranje, odnosno sufinansiranje programa od javnog interesa koji realizuju udruženja građana i verske zajednice. Iz opštinske kase za udruženja građana kroz 9 konkursa opredeljeno je 7,5 miliona dinara, dok je za verske zajednice namenjeno 2 miliona. Opština Prijepolje je 18. marta raspisala javni konkurs za finansiranje, odnosno sufinansiranje programa od javnog interesa koji realizuju udruženja građana i verske zajednice. Iz opštinske kase za udruženje građana kroz 9 konkursa opredeljeno je 7,5 miliona dinara. Znači, konkurs za sufinansiranje, odnosno finansiranje programa udruženja čija je oblast delovanja pomoć osobama sa invaliditetom, ukupan opredeljen iznos jeste 600.000 dinara. Konkurs za sufinansiranje, odnosno finansiranje programa iz oblasti aktivnosti penzionerskih organizacija, tu je ukupan iznos 1 milion dinara. Konkurs za finansiranje programa boračkih i sličnih udruženja, 300.000 dinara. Konkurs za sufinansiranje, finansiranje programa iz oblasti kulture, 700.000 dinara. Program, odnosno konkurs za finansiranje programa iz oblasti obrazovanja, elektrotehnika, robotika i računarsko programiranje, ukupan iznos je 100.000 dinara. Najveći iznos, znači ono što je strateško opredeljenje opštine Prijepolje,
Znači, to je finansiranje organizacija iz oblasti ruralnog razvoja i oblasti zaštite životne sredine. Ukupan opredeljen iznos jeste 2 miliona i 300.000 dinara. Također, znači, konkurs za sufinansiranje, odnosno finansiranje programa iz oblasti humanitarnog rada, znači narodne kuhinje, ukupan iznos je 2 miliona dinara. Opština Prijepolje će finansirati i udruženja izviđača u iznosu od 200.000 dinara i programe iz oblasti aktivnosti udruženja radnika iz oblasti zdravstva u ukupnom iznosu od 300.000 dinara. Opština Prijepolje istog dana raspisala i konkurs za finansiranje programa crkava i vjerskih zajednica. 1,5 milion opredeljeno je za finansiranje programa za izgradnju, održavanje i obnovu vjerskih objekata, dok je 500.000 dinara namijenjeno za finansiranje kulturnih i naučnih ustanova i programa crkava i vjerskih zajednica. Prijave se podnose u roku od 15 dana od dana objavljivanja konkursa, a sve, znači, dodatne informacije predstavnici, znači, udruženja građana i predstavnici crkava i vjerskih zajednica mogu pronaći na zvaničnoj internet prezentaciji opštine Prijepolje. Prošle godine pomenuti konkursi su bili raspisani, ali nisu realizovani, jer se naknadnom kontrolom utroška sredstava utvrdilo da novac nije trošen na način kako je bilo predviđeno budžetom. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja raspisalo je javni poziv za podnošenje zahteva radi upućivanja na banjsko-klimatski oporavak, a pravo da konkurišu imaju vojni invalidi, civilni invalidi rata i korisnici porodične invalidnine. Iz Privojskog udruženja ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca, banjski oporavak prošle godine koristilo je 8 članova, a ništa manje nije ni interesovanje za ovogodišnji konkurs. Putem javnog poziva koje je objavilo Ministarstvo za rad, socijalna i boračka pitanja, vojni invalidi, civilni invalidi rata i korisnici porodične invalidnine, bez obzira da li su članovi nekog boračkog udruženja ili ne, mogu konkurisati za banjsko-klimatski oporavak u trajanju od 15 dana. Za ove namene u budžetu Republike Srbije obezbeđena su sredstva od 32 miliona 500 hiljada dinara. Konkurs je raspisan 21. marta, a trajeće do 29. aprila. Prošle godine bilo je veliko interesovanje po ovom konkursu, a obzirom da se zahtevi razmatraju po pristizanju, a upućivanje korisnika na banjsko-klimatski oporavak vrši do popunjavanja kapaciteta, u Udruženju ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca u Priboju već danas su okupili članstvo kako bi zainteresovani što pre podneli zahtev na javni poziv. Iz Pribojskog udruženja ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca, lane je ovu pogodnost koristilo 8 članova, a ništa manje nije ni interesovanje za ovogodišnji konkurs. Prošle godine smo konkurisali, 12 je bilo konkursa, 8 kandidata je prošlo. Prošlo bi možda i ovo ostalo 4, ali nisu na vreme predali zahteve. Zato smo ove godine hitno sazvali ovaj sastanak da bi dobili u vremenu. Znači, ko pre pošalje, taj normalno i prolazi. Znači, popunjavanje mesta dok se ne istroše sredstva koje je ministarstvo za ovu namenu i odredilo. Tako je, to se popuni u prvih 7 dana, sve. Znači, nama je u interesu da naši članovi što pre podnesu zahteve. Banjsko-klimatski oporavak obuhvata korišćenje usluga na bazi pansion dana, zdravstvene usluge lečenja koje uključuju pregled lekara specijaliste, dijagnostikovanje i potrebnu terapiju, stacionarno bolničko lečenje korišćenjem prirodno lekovitih faktora i svakodnevno korišćenje bazena sa mineralnom vodom. Milina Đurović, majka poginulog borca, prošle godine dobila je rehabilitaciju u Vrnjačkoj banji, a konkurisat će i ove godine. Vrnjačka banja je raj na zemlji. Ja zaista nisam nikad bila, ovog puta sam bila, ali su mi se emocije tako bile pobrkale da sam, eto, imala je tu i crkva gde sam odlazila da lečim dušu, jer sam znala povodom čega sam. Inače ste bili zadovoljni tamo tretmanom što se tiče medicinskog osoblja? Što se tiče medicinskog osoblja, što se tiče usluge u hotelu, hrana ima i u izobilju svega. Ima i švedski sto, ručak po želji, zaista za svaku pohvalu. Predsjednik Pribojskog udruženja pozdravlja brigu resornog ministarstva koje, između ostalog i putem ovakvih akcija, iskazuje poštovanje prema vojnim invalidima i porodicama poginulih boraca. Mogu reći da je ovo mnogo značajno što se tiče i porodica i ratnih vojnih invalida. Vi znate, kad je rat
ide se u rat, ali idu deca, sirotinje i znate da su ove kategorije ljudi manje situirani da bi mogli sebi da priušte ovaj ugođaj na 15 dana. Znate. Jedan dan košta blizu 8.000 dinara. Ipak je to značajna suma novca 15 dana, pa vidite koja je suma u pitanju. Iz Udruženja ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca u Priboju 12 zainteresovanih članova danas je popunilo dokumentaciju koju će poslati na adresu Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Predsjednik Pribojskog udruženja Zoran Cvrkotić ističe da članstvo u boračko-invalidskim udruženjima nije uslov za podnošenje zahteva, tako da se na konkurs mogu prijaviti svi oni koji ispunjavaju uslove i nisu članovi ovog udruženja. Proteklog vikenda za učenike osnovnih škola održano je opštinsko takmičenje upoznavanju opšte i nacionalne geografije i istorije, na kome je, pored učenika ostalih pribojskih škola, učestvovalo i 7 učenika osnovne škole Desanka Maksimović iz Priboja iz 7. i 8. razreda, ostvarivši plasman na okružno takmičenje. Kako je istakao predmetni nastavnik Ilija Bendić, učenici osnovne škole Desanka Maksimović tradicionalno godinama unazad ostvaruju odlične rezultate iz geografije i istorije. Ovogodišnji plasmani posebno su važni jer usled pandemije koronavirusa poslednje 2 godine nije ni bilo takmičenja, tako da su se nadmetanja u znanju iz ovih predmeta zaželjeli i učenici i mentori. Podsjetivši da je tokom svoje nastavničke karijere duge 3 decenije kao mentor mnogo puta imao učenike koji učestvuju na republičkom takmičenju kao i državne prvake, profesor Bendić je istakao i ponos zbog trenutnih plasmana svojih učenika, naglasivši da očekuje i plasman na državno nadmetanje. O nastavnje mogu da pohvalim svoje učenike, stvarno jer od njih 7 koliko je učestvovalo, svi su uzeli plasman. U 8. razredu imam učenika prvo mesto, Bekonja Olja, 93 boda, drugo mesto Islamagić Alem, 87 bodova. U 7. razredu 5 učenika, znači svi su je plasirali, Ratković Nikola, 98 bodova, moram istaknuti to pod svojom moguće, znači ovdje je ozbiljan kandidat, tako da mislim da ćemo i dalje prolaziti kroz ova takmičenja. Ostali su osvojili drugo mesto. Drugo mesto je plasman od 80 do 90 bodova. Nikola Ratković, učenik 7. razreda, takmičio se u poznavanju istorije osvojivši 3. i iz geografije osvojivši 1. mesto. Iz oba predmeta, naravno, testovi su bili poprilično teški, ali naravno mogli su da se urade. Ja volim oba predmeta, naravno, podjednako i prirodne i društvene nauke. I još jedan uspešan vikend iza mnom i nadam se da će ostvariti još uspešnih rezultata i na sljedećim nivoima takmičenja. Na okružno takmičenje iz osnovne škole Desanka Maksimović plasirala su se 2 učenika iz 8. razreda i 5 učenika iz 7. razreda. Okružno nadmetanje iz geografije i istorije održat će se u 2. sedmici maja. Letnje računanje vremena počinje u nedelju 27. marta, saopšteno iz Direkcije za mere i dragocene metale Ministarstva privrede. U noći subotu na nedelju, u 2 časa posle ponoći, kazaljke na satu će se pomeriti za 1 čas unapred. To znači da će umjesto 2 biti 3 sata. U četvrtak ujutro očekuje nas slab prizemni mraz, tokom dana sunčano i toplo vreme. Vetar slab promenjiv, temperature najniže od 0 do 5, a najviše od 17 do 22 stepena. U petak vreme slično kao i u četvrtak, jutro hladno sa slabim prizemnim mrazem, dok se tokom dana očekuje sunčano i toplo vreme sa temperaturama do 20 stepeni. Do kraja marta zadržat će se sunčano vreme sa dnevnim temperaturama oko ili malo iznad proseka za ovaj period godine. Krajem marta očekuje nas na oblačenje najpre sa juga, ponegde sa kišom. Čuli ste kako nas vreme očekuje, a na kraju hronike još jednom pregled najvažnijih vesti. I ove godine u Priboju će biti realizovan projekat zamene neadekvatnih ložišta u individualnim domaćinstvima energetski efikasnijim, za šta je zajedničkim sredstvima Ministarstva zaštite životne sredine i lokalne samouprave opredeljeno 7 miliona dinara.
Na 43. Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu od 24. do 27. marta predstavit će se i turistička organizacija Priboj. Pored banjskog turizma, akcenat će biti na predstavljanju od ribarskog naselja, a uz turističku svoju ponudu predstavit će i hotel Terme 36.6. U poslednja 24 sata COVID-19 na teritoriji Zlatiborskog okruga potvrđen kod 38 lica. U Priboju 3 nova slučaja. U toku je konkurs Ministarstva unutrašnjih poslova za upis 300 polaznika na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica. 7 polaznika predviđeno za potrebe Policijske uprave Prijepolja. Opština Prijepolje raspisala javne pozive za finansiranje programa od javnog interesa koje realizuju Udruženje građana i verske zajednice. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja raspisalo javni poziv za podnošenje zahteva radi upućivanja banjsko-klimatski oporavak, a pravo da konkurišu imaju vojni invalidi, invalidi rada i korisnici porodične invalidnine. I ove godine veliko interesovanje među članovima Pribojskog udruženja ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca. Nakon hladnog jutra, sutra tokom dana sunčano i toplo. Najniža temperatura od 0 do 5, najviša od 14 do 19 stepeni. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što smo vam pripremili za večerašnje izdanje Hronike. Hvala vam puno na pažnji. Ostanite uz naš program.